Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Srdačan pozdrav iz studija Radio Televizije Doboj. Pratite novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Policijska uprava Doboj organizovala je akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Tokom 5 dana, koliko će akcija trajati, životnu tečnost darovaće oko 50 policijskih službenika iz svih organizacionih jedinica Dobojske policije. Dobojski policajci pokazali su još jednom humanost darujući životnu tečnost u Dobojskom zavodu za transfuziologiju. Redovno se odazivaju akcijama dobrovoljnog darivanja krvi. Među njima su najčešće višestruki davaoci krvi. Jedan od njih je Vlajko Vejić koji je krv darovao po 35. put. Prvi put je darovao davne 1989. kao vojnik JNA. Njegova krvna grupa je nula pozitivna. Ima bola kad znate da darujete krv koja će možda nekome spasti život, nema tu bola. Od početka sprovođenja akcija MUP-a Republike Srpske u dobrovoljnom davanju krvi tu smo učestvujemo. Iskoristio bi ovu priliku da zamolim sve mlađe kolege koji su nedavno došle u redove Ministarstva unutrašnjih poslova da naslede ovu našu akciju i da podrže. Mlada 22-godišnja Bojana Đukić pridružila se ovoj humanoj akciji. Ona je prvi put krv darovala na Policijskoj akademiji, a ovo je bilo četvrti put da da krv sa ciljem da pomogne da se spase nečiji život. Naših odvojenih par minuta za ovaj human gest nekom znači vraćanje zdravlja i osmiha u život. Samim darivanjem ove dragocjene tečnosti čini jedno veliko zadovoljstvo. Prvi put sam darovala krv na Policijskoj akademiji kad sam bila, isto je bilo u okviru akcije dobrovoljnog darivanja krv. Rado sam se odazvala
i otac svaki put ovako se odazivam. Ova akcija koju organizuje policijska uprava Doboj trajeće 5 dana, a oko 50 policijskih službenika iz svih organizacionih jedinica ove uprave prijavilo se da daruje životnu tečnost. Mi dajemo krv povodom dana policije, to je onako lijep povod. Međutim, već zadnjih par godina su nam rekli da ljeti dođe, u ljetnim mjesecima dođe do nedostatka količina krvi u bolnici, tako da smo se mi organizovali i svake godine se naši policajci odazovu pozivu i dobrovoljno darivaju krv i u ovim ljetnim mjesecima. Iz Dobojskog zavoda za transfuziologiju su potvrdili da je veća potrošnja krvi tokom ljetnih mjeseci. Smanjene su im zalihe krvi. Obzirom da je sezona godišnjih odmora, manji broj davalaca, ali veća potrošnja krvi. U samom ljetnom periodu dolazi veći broj saobraćajnih udesa, veći broj tih operacionih zahvata, tako da apelujemo na sve dobrodavce krvi ukoliko su mogućnosti da dođu da daruju krvu. Dešavaju se ti udesi, dešavaju se te povrede, tako da uglavnom veći je broj potrošnje odnosno na prošlu godinu. Kako je rečeno, za sada imaju dovoljne količine A krvne grupe, dok su sa ostalim u manjku. Ova akcija dobrovoljnog darivanja krvi koju organizovala Dobojska policija pomoći će da nadoknade trenutne potrebe transfuziologije. Da ne bi došlo do deficita životne tečnosti svih krvnih grupa, potrebno je da se organizuje još ovakvih humanih akcija. 10 učenika Dobojske ekonomske škole vratili su se iz prestonice Mađarske, gdje su u proteklih mjesec dana obavljali besplatnu praktičnu nastavu, za koju su bili plaćeni. U Doboj su se vratili puni utisaka, ali i novih vještina koje su stekli radeći praksu u tamošnjim bankama i frizerskim salonima. Tamara Radić jedna je od 10 učenika Dobojske ekonomske škole koja je provela 30 dana u glavnom gradu Mađarske Budimpešti obavljajući praksu. Ona pohađa smjer bankarski tehničar. Vratila se puna utisaka. Oduševljena je Budimpeštom. Budimpešta je zaista prelijepa, pogotovo noću kada se svjetla upale. Zaista je uredan i čist grad, a i može se dosta toga vidjeti i nagođe njihove znamenitosti, kultura i ljudi sami su prijatni. Tako da i s njima smo pričali i sporazumijevali smo se na engleskom jeziku, tako da nije bilo tu nekih preprika mnogo. Jezik je jako težak, ništa nismo razumjeli, mislim ponešto, ali kao i to jako teško. Hrana kao hrana, ništa sad posebno nije velika razlika. U metrou pa tu je bilo zanimljivo zato što je bilo svakakvih scena. Nismo promašili stancu nego smo mislili idemo pogrešno jer je trebalo smo izaći na zadnju stancu skroz. I mi smo mislili da smo promašili, ali na kraju se ispostavilo da nismo, ali smo se prepali. Pa malo je strašno zato što je u podzemnu i onda tu ima svega i svečeg, ali navikli smo pa eto. Bankarski tehničari kažu da su na praksi naučili mnogo toga, prije svega iz oblasti marketinga kako plasirati proizvod na tržište. Mnogo su, kažu, naučili i frizeri. Naprijed naučio sam neke nove tehnike za izvlačenje pramenova ili još neke te frizure što su one radile. Naučio sam lokne na četke. Nekad sam bio prva, neka druga smjena. Ako sam prva smjena u 15 do 10 smo tamo i budemo nekih 6-7 sati. Tamo radimo i tako ustajemo i nazad kad se vratimo opet malo ako odmorimo. I onda najveće opet idemo u šetnju sa profesorima. Drugačije je vještina farbanja i tu učili smo lokne, načetke, šišanje, stepenastu. Pa uglavnom sve je lijepo, veliki je grad, pun je turista. Ali bilo je baš lijepo i ponavila bi ovo opet isto. Mi smo tamo bili plaćeni, dobijali smo 40.000 forinti svake sedmice, to je oko 100 eura i ostalo je naravno, vjerovatno na bazeni ili nešto tako. Do realizacije ovog projekta i odlaska 10 učenika na plaćenu jednomjesečnu praksu u prestonicu Mađarske došlo se na osnovu saradnje sa udruženjem koje okuplja Mađare i ove dobojske škole. Budući frizeri, informatičari i bankari, učenici koji pohađaju ove smjerove, obavljali su praksu u Budimpešti. Frizeri su imali mogućnost da kroz praksu, da u najboljim salonima u centru Budimpešte imaju praksu, da uče od najboljih frizera iz Budimpešte i na taj način se upotpune.
Dok, na primjer, bankari, oni su imali priliku da u bankama imaju teorijsku i praktičnu praksu, imali su razne seminare, edukacije, učili su iz menadžmenta, a dok IT sektor, informatičari, oni su imali priliku da u IT kompanijama imaju praksu. U samom odabiru ovih učenika birali smo naravno najbolje učenike u smislu odlične učenike i one učenike koji mogu da na neki način da se odvoje od roditelja nekih mjesec dana i da izdrže to sve. Tako da nekim tim sjajnim odabirom odabrali smo 10 učenika i koji su otišli u Budimpeštu. A sam uslov, jedan od uslova je bio naravno i poznavanje engleskog jezika, jer ipak otići u stranu zemlju, ipak mora da znate neki strani jezik. Djeca su mjesec dana provela u sjajnom gradu. Ja vjerujem da će sam boravak u jednom velegradu, jednom gradu kakva je Budimpešta i Mađarska generalno, ostaviti utisak na djecu i da će ponijeti ne samo iskustva kad je riječ o toj praksi, odnosno o toj njihovoj radnim sposobnostima i vještinama, nego zaista da osjete duh Mađara, mađarske kulture, da uporede eventualno sa srpskom kulturom i sa nekim našim običajima i da uživaju i u tim sjećanjima i iskustvu koji su donijeli. Đaci ekonomske škole iz Doboja jedini su iz Republike Srpske koji su bili dio ovog projekta čiji je cilj razvijanje razumijevanja različitosti evropske kultura, jezika i sticanja kompetencija potrebnih za lični razvoj sa akcentom na razvoju kompetencija bitnih za stručno obrazovanje i praktičnu nastavu kod poslodavaca. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Hvala vam za pažnju.